Ljudi od obožavanja ljudima i kipovima u obožavanje Allaha jednog. Osjetimo sebe, svojoj vjeri i odnosu prema Allahu. Naš namaz koji klanjamo, naš govor upućen Gospodaru sve. Hadisa 8 tomova koji... Sve ovo što imamo, to je plod neznanja, koje onda još samo malo došaptava i ubrizgava šeitan iblis sa svojom vojskom i svojim manipulantima u svijetu, raznim Facebook efendijama, Google onim šejhovima i drugim koliko može, naravno. I onda se to širi i ljudi ne znaju tu istinu. Čim spoznaju istinu, vidjet ćete kako drugačije reaguju. Vidjeli ste, Musa a.s. je bio na dvoru faraona. Oni mladići su sa njim družili, znaju šta je Musa a.s. mogao da postigne. I znaju da on nema pojma o mađiončarstvu i bilo kakvim trikovima. Oni su u tom bili eksperti. I oni znaju šta on zna. A onda on se pojavi svojim štapom, baci ga, postane zmija i pojede njihove zmije. A faraon pozvao sve najveće mađiončare u svojoj državi da se bore protiv Musa a.s. i da ga savladaju u toj jednoj takvoj borbi i konkurenciji. Kada su oni vidjeli da Musa a.s. koji nije imao pojma od mađiončarskim trikovima pojede njihove zmije sa onim svojim štapom, oni su automatski pali na seždu Allahu i rekli mi vjerujemo u Boga Musaova i Harunova a.s. A faraon kaže, zar bez mog izuna i moje dozvole, sad ću vas, kaže, fino razapeti na palme, objesit ću vas na palme, osjeću vam ruke u nakrst. Dakle, desnu ruku i lijevu nogu, lijevu ruku i desnu nogu i tako ćete visiti. Možete misliti kazne, najgora kazna kad ti u nakrst osjeće ruku i nogu. Nisi ni za šta više. Niti rukama, niti nogama. Niti možeš da ideš, niti možeš da šta radiš. Znači, najgora kazna moguća. A šta oni kažu? Kaže, radi šta hoćeš od nas. Mi smo spoznali istinu. Zato vam kažem, ljudi ne znaju istinu. Kad je saznaju, sve će to da hrli efvađen, što Allah kaže u Kur'anu suri Izađaje. U grupama će to da hrli islamu. Otuda je ovolika i durma danas protiv islama i muslimana. Jer svi manipulanti, svi interesije, sve mafije na svijetu znaju kogo spozna islam, eto ga. Nema onda laži, nema krađe, nema mita, nema korupcije, nema vladanja bez izbora da te ljudi izaberu, nema naturanja, nema manipulacije, nema ničega, razumijete? E sad je svima stalo, čak i muslimanima, ne muslimanima, da ne zavlada islam, naravno, jer čim islam zavlada, nema vladanja pojedinca, nema božanstva u pojedincu, samo Allah Bog, razumijete?